Potpredsednik Fudbalskog saveza Srbije Branislav Nedimović zajedno sa predsednikom opštine Beča i doktorom Vukom Radojevićem i njegovim saradnicima obišao je kolektiv omladinskog fudbalskog kluba Beča 1918 i tom prilikom im uručio komplet sportske opreme. Ovo je ujedno bila i prilika da bečejski čelnici kluba porazgovaraju sa Nedimovićem i delegacijom opštine Bečej o njihovim potrebama za naredni period. Ono što smo dogovorili jeste već u vrlo kratkom vremenskom roku već sljedeće nedelje da ćemo dobiti finansijska sredstva za kupovinu savremene kosačice. To je ono što smo danas dogovorili i ono što smo također razmatrali jesu ostali oblici finansijske podrške fudbalskom klubu Beča i svim generalno fudbalskim klubovima u nižim rangovima, dakle ne u super i u prvoj ligi, nego Srpska liga i niži rangovi, i ono što nam je potpredsjednik rekao jeste da će se sa tom vrstom finansijske podrške započeti 2025. godine, te smo mi delegirali prioritete ovde na fudbalskom stadionu u Bečeju, tako da ćemo u međuvremenu tokom iduće godine pripremiti projekte u dogovoru sa Fudbalskim savezom Srbije, šta je to što bude prioritet u finansiranju sa njihove strane kako bismo spremno dočekali 2025. godinu. Potpredsjednik omladinskog fudbalskog kluba Beča 1918 Nedeljko Vasić prilikom današnjeg razgovora istakao je da najveći problem u klubu predstavljaju tribine i slačionice za igrače, te da bi to prvo trebalo sanirati. Ipak u klubu kažu da su zadovoljni posjetom i što su imali mogućnost da iskažu svoje potrebe. Znači nam dosta posjeta da neko misli na ove manje klubove. Malo smo i neke primedbe im dali šta bi trebalo za ove amaterske klubove, da se ne forsiraju samo prva i druga liga, nego malo i klubovi koji su razvojni. Zadovoljni smo opremom, dobili smo opremu, još smo neke kosačicu i nešto smo dobili preko ovoga, tako da zadovoljni smo i trebalo bi to češće da radi i da pomažu male klubove. Kada je reč o izgradnji sportskog kompleksa koji se naslanja na gradski stadion Kritise, predsjednik opštine istakao da je urađena osnovna prva faza radova i da je prioritet da se u narednom periodu kompletira projektno-tehnička dokumentacija za nastavak tih radova. Za ostale faze nisam zatekao projektnu dokumentaciju i to će biti prioritet da se kompletira konkretna projektno-tehnička dokumentacija, i obavio sam neke razgovori na pokrajinskom i na republičkom nivou, dakle od resornih sekretarijata i ministarstava gde možemo da tražimo finansijsku podršku za realizaciju ovog projekta, tako da očekujem, pošto ima širi kontekst ceo sportski kompleks, ne samo od resornih koji su zaduženi za sport, nego i od turizma također, jeli, u kontekstu razvoja sportskog turizma opštine Bečej. Tako da najpre moramo da budemo vrlo jasni i precizni, da napravimo konkretnu projektno-tehničku dokumentaciju koja će biti racionalna u odnosu na potrebe. Ne treba praviti neki megalomanski projekat, treba napraviti nešto što je kompaktno, nešto što će nadopuniti ovo već postojeću infrastrukturu i dati jedan dodatni sadržaj, što će, kao što sam rekao, omogućiti i naravno našim sugrađanima, pre svega deci i omladini, da koriste te sadržaje, ali isto tako da privuče i ostale klubove koji bi ovde dolazili na pripreme. Kao što je to slučaj evo sa ovim terenom, sa Veštačkom Travom, koji nam je zaista mnogo povećao broj noćenja, dakle u kontekstu sportskog turizma, i to je nešto što je dodatni kvalitet. Pored toga što koristi naš fudbalski klub, isto tako kažem, koristi se i u te svrhe. Inače, opština Beča je u okviru finansiranja godišnjih programa sportskih klubova i organizacija za potrebe funkcionisanja i rada omladinskog fudbalskog kluba Beča 1918 u ovoj godini izdvojila 3,7 miliona dinara.